telefona, a evo sada naleta domaćina koji obećava preko Hadžića. Evo šanse, velika prilika, 1-0. 1-0 za Radnički, Luka Zorić. Kapiten slavi sa svojim navijačima, iznenada šansa za... Taj znak vezista Radničkog, centar šut, Luka Zorić pokušava i 2-0. 2-0, ponovo kapiten domaćeg tima, pogađa mrežu rivala. Ponovo iz prekida, Milutin Vidosavljević, centar šut, evo šanse i 3-0. 3-0, ko bi drugi nego Luka Zorić. Osmeh na licu dovoljno govori, Luka Zorić možda i najniži